U derbiju petog kola Prve lige Republike Srpske Kozara je na svom stadionu rezultatom 2-1 savladala Slobodu iz Mrkonjić Grada i ponovo zauzela čelnu poziciju na tabeli. Uvodne minute meča protekle su u klasičnom ispitivanju snaga da bi u 17. minuti Kozara prvi put ozbiljnije zaprijetila. Kovačević je izveo slobodan udarac, Malgošić odlično primio loptu i pogodio prečku. Sljedeći prekid bio je koban za goste. Igrao se 22. minut kad je Zorić izveo udarac iz ugla, a najviši u skoku bio Ujić koji je doveo Kozaru u vojstvo. Deset minuta prije odmora gosti su izveli dobar napad. Travar je uputio centar šut, a Radoja poslao loptu preko gola. U 47. minuti u odličnoj prilici našao se Ujić, ali umjesto da šutira odlučio se za asistenciju i odbrana Slobode je otklonila opasnost. Malo potom još jednu dobru akciju domaći igrači nisu realizovali pošto je izblokiran Škorićev udarac. U 60. minuti Čekić upućio loptu prema Škoriću koji je glavom prebacio na drugu stranu, ali Ujić kasnije. Tri minute kasnije Čekić je pokušao s distance, Ilić uz malu nesigurnost ipak ukrotio loptu. U narednom napadu Sloboda je izjednačila. Dimitrijević je idealno postavio Stjepića na drugoj stativi, a ovom nije bilo teško da pogodi gol domaćina. Rezultat je bio izjednačen svega tri minute. U 67. Zorić je izveo slobodan udarac, a u 16. tercu odlično reagovao Malbašić koji je doveo Kozaru u vojstvo 2-1. U 70. minuti utakmice domaćin je propustio dobru priliku za treći gol, pošto je na Gavrićev centar šut Ujić zakasnio, a Malbašić promašio loptu. Kazna je mogla stići u 85. minuti kada je Inđić šutirao glavom, no dobro je postavljen bio Đakušić i ostalo je Kozara Sloboda 2-1. Apsolutno zaslužena pobjeda Kozare. Mislim da bilo koja ekipa, ne samo moja, kad primi onakve golove koje smo mi primili iz prekida, ne može da se nada bilo kakvom povoljnijem rezultatu. Mislim da je utakmica što se tiče samog odvijanja bila ravnopravna, čak smo negdje u prilikama bili tu, međutim Kozara je zasluženo pobijedila, iskoristila svoje šanse i mislim da nemamo čemu da se ljutimo, da je sasvim bilo zasluženo. Pored dva postignuta gola imali smo još dvije, tri, mogu reći 100% šanse i kod rezultata 1-0 i početkom, odmah posle drugog gola smo imali situaciju da riješimo i ranije utakmicu. Igrali smo protiv jednog izuzetno kvalitetnog protivnika, napravili smo tu jednu grešku, oni su to uspjeli da kazne i da unesu malo i panike u naše redove, ali srećom smo uspjeli brzo da se konsolidujemo, da se vratimo onaj ritam koji smo željeli i na kraju, mislim, još jednom ponavljam, zasluženo slavili. U narednom kolu Kozara će gostovati u Zvorniku, a prije te utakmice u srijedu 12. septembra u Šancu će protiv Borca ukrstiti koplje u okviru 16. finala Kupa Republike Srpske. Mislim da će u toj utakmici dobiti šansu ovi igrači koji su manje igrali, ali to nikako ne znači da ćemo ići tamo da se predamo. Da čisto da vratimo neke igrače u život i da im damo neku minutažu, tako da u budućnosti, ako zatrebaju u prvenstvu, da imaju kontinuitet igara. Pobjeda nad Slobodom imala je lijepu uvertiru. Predrag Pašić, potpredsjednik Omladinske komisije Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, podijelio je medalje pehar kadetima Kozare za osvojenu titulu šampiona Omladinske premijer lige.